blagoslovljen budi. Davno vremenima i dobima zaboravljenim sada stajah na brdu zelenom i gledah ka zvezdama. Zanemeh je preko mere je svaki božansko u našim srcima, jer videh Božju ruku na delu, najlepša od svih hodaše zemljom lepom, blagoslovljena Lutjena Tinovijela, koju volim. Davno ja videh lepotu tu i sa ocem započeh jednu besedu. I niko nam lica ne vide tada kako vežu lepotu, ljubav. I otac mi reče o neviđenom što se buditi smera, preko zemalja svemira i divnih jezera, o životu i toku ljubavi, gore i dole u neviđenoj dimenziji. Ovde sam sada da govorim o ljubavi, da vežem reči kao lepe pesme, reči što otac me nauči, o biserima nebeskim i dvorima ljubavi. I ko zna osim oca gde ćemo ići svi, sem ako ne otkrije svoju ljubav na naše grudi. I zato ga blagoseljem zauvek i sve duše mile za navek, koje vidim kad god čujem pesme voljenih duša što hode u slavi, na prelepim brdima dalekih zemalja i ove zemlje ispod naših stopa. Blagoslovljen budi prijatelju stari, jer te nađoh s ostalima sad. Kako putuješ daleko, kako stupaš hrabro, blagoslovljen budi i ljubavi pun, i nek ti Otac svetlosti da, neka s tobom i u tebi zauvek sja. Sijaj i budi ljubav.